الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ja ću da spomenem Hazreti Mista bin Usasa, koji je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegovo ime je bilo Auf, a titula Mista, po kojoj je bio više poznat. Majka mu se zvala Mista Selma bint Sahar. Ona je bila kćerka od Rajta bint Sahar, tetke od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Mista bin Usasa, Hazreti Ubejda bin Haris i Husein bin Haris su odlučili da se presele u Medinu. Prije nego što krenu, dogovorili su se da se nađu u dolini Nađer. Kako god, Hazreti Mista je bio ostavljen iza u toku putovanja, njega je zmija ujela. Sljedeći dan ovi ljudi su saznali u vezi ovoga i onda su se vratili po njega i tako su otputovali zajedno u Medinu. U Medini svi su boravili sa Hazreti Abdurrahman bin Salama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklopio bratstvo između njega i Hazreti Zejda bin Muzeina. Hazreti Mista je učestvovao u bici na Bedru i svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 8 mjeseci poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ekspediciju od 60. Neki prenose da je bilo 80 konjanika, Ubejda bin Haris je bio njihov vođa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napravio zastavu i tu zastavu je nosio Mista bin Usasa. Ova ekspedicija je bila poslana da zaustavi mekanski karavan koji je bio pun oružja i Ebu Sufjan je bio vođa ovog karavana. Prema drugima bio je Ikrama Ebu Džehel, a prema drugima bio je Mikra bin Hafs. Mekanlija je bilo oko 200 koji su kao nosili trgovinu. Muslimani su ih sreli kod mjesta Rabik, koje je poznato kao Gudan. Ovaj karavan nije bio trgovački, bio je previše naoružan. Ovaj karavan je bio pripremljen za borbu i profiti iz ovog karavana bi bili korišteni za rat protiv muslimana i dokazano je da su oni bili potpuno spremni za ovo. Kad su se sreli, osim strijela, nikakve druge metode rata nisu bile korištene. Hazur kaže, ja sam već ovo spomenuo dok sam govorio o drugom ashabu. Znači, jedino su se borili sa strijeljama, nisu upotrebljavali nikakve druge metode rata. Sa muslimanske strane prvu strijelu je ispalio Sad bin Abi Waqas i ovo je bila prva strijela ispaljena sa strane islama. Tad su Hazreti Migdad bin Asval i Hazreti Ujejna bin Gazvan. U vezi ovoga sam spomenuto je u Sirat ibn Hišam i da je
bio Utba bin Guzvan. Oni su pobjegli od Mekanlija i pridružili su se muslimanima, jer su oni željeli da se pridruže muslimanima zato što su već primili islam u svom srcu. Ovo je bila druga ekspedicija u islamu pod liderstvom Ubejda bin Harisa. Poslije ispaljenih strijela oba dvije strane su se smirile. O ovom događaju Hazur kaže sam govorio u jednoj od ranijih hudbi. Neprijatelji su mislili da muslimani imaju ogromnu vojsku i vratili su se u strahu, a muslimani nisu išli za njima. Cilj muslimana nije bio da se bori, bio je da im daju signal da ako su tu da se bore, da su muslimani spremni da se odupru njima. U toku bitke kod Hajbera časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hazreti Misti i Ibni Ilijasu oko 50 vasak, to je jedinica za mjerenje, žitarica, i to je bio ratni plijen koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio. U tim danima bio je običaj da se ratni plijen dijeli. U Tabkatul Kubra prenosi se da je on preminuo u 56. godini života ili u 34. godini poslije hidžre u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu, a neki govore i da je učestvovao u bitci Safin sa Hazreti Alijem radijallahu anhu i da je preminuo te godine, to jeste 37. godine poslije hidžre. Hazreti Mista je čovjek o kojem se Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu brinuo za hranu i prebivalište, kako god. Kad je laž u vezi Hazreti Ajše bila iznesena, jedan od ashaba koji je govorio o tome je bio Hazreti Mista. Tad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se zakleo da se više neće brinuti za njega. Onda je ajet iz časnog Kur'ana bio objavljen. Auzubillahi minašejtanir radžim. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Prijevod: i neka se oni među vama koji su imućni i imaju u izobilju ne zaklinju da neće davati rodbini i siromašnim i onima koji su se iselili na Allahovom putu, neka oproste i prijeđu preko toga. Zar vi ne želite da Allah vama oprosti, a Allah najviše prašta i milostiv je? Poslije ovoga Ebu Bekr radijallahu anhu je nastavio da pomaže Misti. Kad je Allah dželešanuhu objavio ajete koji oslobađaju Hazreti Ajšu od klevete, oni ashabi koji su učestvovali u ovom su kažnjeni. Prema jednom hadisu, jedan od njih je bio Hazreti Mista i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio za njih kaznu da budu bičovani. Obećani Mesija alejhi selam u vezi ovih ljudi koji su klevetali o Hazreti Ajši je rekao: ovo je historijski događaj. Činjenica je da ovo nije samo historijski događaj, ovo je vrlo važna lekcija i ovo treba da bude lekcija mnogim muslimanima. Uzvišeni Allah je objavio ajet u vezi ovoga u časnom Kur'anu. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je Allah dželešanuhu uključio u svoje atribute da on otkloni ili uspori kaznu kroz moralne odlike kao što je sadaka i oprost i pokajanje. I ovo je moral koji je Allah naučio i ljude. Obećani Mesija alejhi selam poslije ovog događaja je objasnio šta je kazna, a šta je upozorenje, kao što je dokazano u Kur'anu i hadisima u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha, da su neki
Lakoumni ashabi se također pridružili ovim klevetama. Oni su iz čiste pakosti izgovorili laži u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha. Ovi ashabi su učestvovali u širenju ove klevete, ali njihov cilj nije bio da stvore nered, već su oni bili samo lakoumni ljudi. Jedan ashab koji se hranio 2 puta dnevno iz kuće Ebu Bekra radijallahu anhu, kad se ovo pročulo, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se zakleo da ga neće više hraniti, onda je ajet iz časnog Kur'ana bio objavljen. Auzubillahi minašejtanir radžim. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Prijevod: I neka se oni među vama koji su imućni i imaju u izobilju ne zaklinju da neće davati rodbini i siromašnim i onima koji su se iselili na Allahovom putu, neka oproste i prijeđu preko toga. Zar vi ne želite da Allah vama oprosti, a Allah najviše prašta i milostiv je. Poslije ovoga Ebu Bekr radijallahu anhu je odbacio svoju zakletvu i opet počeo da hrani ovu osobu. Ovo nas uči prema moralima Islama. Obećani Mesija alejhiselam je riješio problem ovdje. Ako se zakunemo nečim kao da je to neko upozorenje nekome, onda da prekinemo na ovaj način je dobra moralna odluka. I obećani Mesija alejhiselam je objasnio šta znači upozorenje. Na primjer, recimo da osoba kaže da će udariti svog slugu 50 puta. Islamska tradicija je da mu se oprosti. Ako se ta osoba pokaje, onda ta osoba pokazuje dobre morale. Onda to će da pomogne da ta osoba izvršava atribut uzvišenog Allaha. Kako god, da prekršimo obećanje nije dozvoljeno u Islamu. Biti ćemo pitani u vezi obećanja koje smo prekinuli, ali da prekinemo upozorenje, za to nećemo biti pitani. Obećanje je zakletva kad mi uključimo sve negativne i pozitivne aspekte i neophodno je za osobu da ih ispuni. Ako je neko prekine, odgovarat će za to ili će biti kažnjen za to. U Buhariju Hazreti Ajša radijallahu anha spominje ovaj incident. Hazur kaže, ovo je vrlo važno i zbog toga ja želim da govorimo o ovom. Svaki put kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na putovanje, bila je njegova tradicija da izvuče ime od jedne njegove supruge. Tako koja bi bila izvučena, išla bi sa njim. Taj put je Hazreti Ajša radijallahu anha išla sa poslanikom. U to vrijeme naređeno je o pokrivanju za žene. Ona kaže, ja sam bila stavljena na kamilu i taj nosač je bio prekriven gdje je ona sjedila unutra. I ovako sam putovala. I kad bi odmarali, moje nosilo bi spuštali na zemlju sa kamile. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio ekspediciju i vraćali smo se, bili smo blizu Medine. Jedno večer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sad trebamo da krenemo. Ona kaže, ja sam krenula i otišla sam ispred armije jer sam morala da obavim nuždu. Kad sam se vraćala, dotakla sam svoj vrat i shvatila sam da sam izgubila ogrlicu koja je bila napravljena od crnih safira. Otrčala sam da nađem ogrlicu i dok sam pokušavala da je nađem, zadržala sam se. Ona kaže, moje nosilo su stavili na kamilu i mislili su da sam ja bila unutra.
Kaže, u to vrijeme žene su bile vrlo lahke jer su jele vrlo malo. I tad oni nisu ni osjetili da ona nije bila u njenom nosilu. Ajša radijallahu anha kaže, bila sam vrlo mlada. Kad sam našla svoju ogrlicu, vratila sam se, ali su svi bili otišli. Zabrinula sam se. Onda kaže, ja sam se vratila na isto mjesto gdje je njen karavan bio, tako da je mogu naći. Sjedeći tu i zaspala sam. Safvan bin Muatel, ashab čija je dužnost bila da ostane daleko iza armije ili karavana, tako ako je išta ostavljeno, da može da pokupi. Izutra me je našao, ja sam spavala. On me je vidio prije nego što je naređenje u vezi vela bilo naređeno muslimankama. Prepoznao me je, došao je blizu mene i rekao, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Kad sam čula te riječi, probudila sam se. On je posjeo svoju kamelu blizu mene i ja sam sjela na nju. I krenuli smo, on je vodio kamelu za njene uzde. I kad smo stigli mjesto gdje je armija postavila kamp, ovo je bilo vrijeme kad su oni koji su trebali da budu uništili sebe. Ljudi su već bili počeli da svojim klevetanjem u vezi mene pričaju svima okolo. Ona kaže, Abdullah bin Ubej bin Salul ih je započeo, ove glasine u vezi nje. Kaže, onda smo stigli u Medinu i ja sam se razbolila, bolovala sam mjesec dana. Ovi ljudi koji su započeli da govore ove tračeve su ih širili sve više i više. Kako god, ja uopšte nisam znala u vezi njih. Ona kaže, u toku ovog perioda dok sam bila bolesna, što mi je podiglo neke sumnje da nešto nije u redu, ja sam se pitala zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ne brine o meni kao što se prije brinuo kad bi se razbolila. Ovi tračevi su se širili i došli su do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona kaže, dolazio bi, rekao bi mi assalamu alejkum i pitao me kako si. Ona kaže, ja nisam znala ništa u vezi ovih optužbi. Kaže, dok se nisam oporavila od svoje bolesti, ali sam bila i dalje nejaka i kad sam ja i Umi Mista otišle prema Mini, kao što je to bilo u to vrijeme kad su vršili nuždu, išli bi izvan svojih kuća na određeno mjesto. Ona kaže, prije bi išli u džunglu, ali sad je bilo napravljeno mjesto za vršenje nuždi. Muškarci su išli u toku dana, a žene navečer. Kad smo ja i Umi Mista išle, njoj je zapela njena haljina i rekla je, teško se misti. Ja sam joj rekla, zašto govoriš tako ružne riječi? Kako tako da govoriš o nekome koji je učestvovao u bitci na Bedru? Ona je onda rekla, o nedužna, mlada ženo, zar ti nisi čula klevete koje ljudi šire o tebi? Tad je bilo po prvi put da sam ja išta saznala o ovom. Bila sam se oporavila, ali sam bila i dalje nejaka. Ali kad sam čula ovo, bila sam još bolesnija. Vratila sam se svojoj kući. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod mene, rekao je assalamu alejkum i pitao me kako si. Ja sam mu rekla da mi da dozvolu da idem kod mojih roditelja. Ona kaže, željela sam da odem kod svojih roditelja i da čujem o ovim glasinama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dao dozvolu i otišla sam kod svojih roditelja i pitala sam koje su glasine koje ljudi govore o meni. Moja majka mi je rekla, kćeri, ne brini se u vezi ovoga, ostani mirna. Kunem se Allahom da je vrlo rijetko da neko ima tako lijepu ženu i ima još drugih žena da one ne govore nešto u vezi nje. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla, subhanallah, ljudi govore takve laži. Ja sam provela tu noć plačući. I tako velika laž protiv mene je rečena. Ja sam plakala svu tu noć
i kad sam se probudila u zoru, nastavila sam da plačem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Ali bin Ebu Talib i Usama bin Zeid da pita za njihov savjet u vezi da li da ostane sa svojom suprugom, jer nije dobio nikakvu objavu. I postojala je kleveta u vezi nje, da li da nastavi sa njom ili ne. Usama zbog toga što je znao koliko poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima ljubavi prema svojim ženama je rekao: O Allahov poslaniće, ona je tvoja žena, kunem se uzvišenim Allahom, osim dobra, mi o njoj ništa drugo ne znamo. Hazreti Ajša radijallahu anha govori: Ali radijallahu anhu je bio malo brz na riječima i rekao je: Allah te nikad nije teretio ni sa čim. Ima još drugih žena osim nje. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: Upitaj njenu žensku slugu u vezi njenog karaktera, ona će ti reći istinu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Bariru, ona je bila sluškinja. Pitao je Barira: Da li ti znaš išta ili da li si vidjela išta u vezi Hazreti Ajše da radi bilo šta što bi izazvalo tvoju sumnju? Ona je odgovorila: Apsolutno ne, kunem se onim koji je tebe poslao, da nikad nisam vidjela ništa u vezi Hazreti Ajše da posumnjam u nju. Jedino što sam vidjela je nekad radi svoje mladosti je malo nepažljiva. Često se desi da ostavi tijesto i zaspi dubokim snom, da koze dođu i pojedu ga. Ona je potvrdila da ne zna nikakvo zlo u vezi nje, osim nevažnih stvari radi njene mladosti, koje ona zaboravi. Onda se istog dana časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio ashabima u vezi Abdullaha bin Ubej bin Salul, jer je on započeo ove glasine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Nanesena mi je velika tuga u vezi moje supruge. Da li postoji iko od vas ko će se pobrinuti za ovakvu osobu? Tako mi Allaha, ja ništa ne znam u vezi svoje supruge osim pobožnosti i dobrote, a i čovjek koji je doveo Hazreti Ajšu je pobožan čovjek i nikad nije došao u moju kuću kad ja nisam bio prisutan. Kad je čuo poslanikov sallallahu alejhi ve sellem govor, Hazreti Sad je rekao: O Allahov poslaniće, ja ću se osvetiti za tebe toj osobi koja je oklevetala Hazreti Ajšu. Ako je iz Aus plemena, ja ću mu odrubiti glavu. Ako je iz Hazrađ, samo naredi bilo kome, mi ćemo ga kazniti. Onda je Sad bin Ubada ustao, on je bio vođa Hazrađ plemena, on je bio dobra osoba, ali ga je njegov plemenski ponos ponio. On je rekao: Ne, rekao si laž, nećeš ubiti čovjeka iz mog plemena, niti imaš moć da to uradiš. Onda su počeli da se svađaju. Onda je Usejd bin Uzeir ustao i obratio se Sadu bin Ubada: Ti si lažov, zasigurno ćemo ubiti onoga ko je započeo ovakvu klevetu. I rekao je: Ti si licemjer, jer zastupaš licemjere. Razmijenili su još riječi i tuča je skoro izbila. Iako se nisu tukli, bilo je vrlo blizu da to urade. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sišao sa svog minbera i opomenuo je sve prisutne i smirio je situaciju. Svi su se ušutjeli i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je šutio. Ovaj hadis iz Buharija se nastavlja, vrlo je dug hadis. Hazreti Ajša dalje govori: Moje stanje je bilo kao i prije. Suze mi nisu prestajale, niti sam spavala, moji roditelji su bili uz mene i provela sam u ovakvom stanju 2 noći i 1 dan. Osjećala sam da će mi jetra se raskomadati u komadiće i da ću umrijeti. Sjedila sam pored mojih roditelja, plakala sam. Jedna ensarijska žena je pitala da li može da uđe. Dala sam joj dozvolu i ona je plakala sa mnom. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u kuću Hazreti Ebu Bekra i sjeo je pored mene. Ovo je prvi dan da je sjeo pored mene poslije klevete o meni. Prije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije sjedao pored Hazreti Ajše i pitao bi je kako je i ne bi joj prilazio. Ona dalje govori: Mjesec dana je prošlo, nikakvu objavu
niti znak poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dobio od Allaha. Ona kaže, cijeli mjesec poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije došao i sjeo kraj mene, ali taj dan kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i sjeo pored mene, on je očekivao objavu od Allaha. Rekao je šehadet i rekao je, Ajša, meni je nešto rečeno u vezi tebe. Ako nisi kriva, ja vjerujem da Allah će sigurno ukloniti ovo od tebe. Ako si uradila grešku, onda se moraš pokajati Allahu, jer kad osoba prizna svoje grijehe i pokaje se, uzvišeni Allah prihvati pokajanje i podari milost toj osobi. Ajša radijallahu anha kaže, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio šta je imao reći, moje su suze stale. Ja nisam više plakala. Pogledala sam u mog oca, Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu. Rekla sam mu, odgovori Allahovom poslaniku. Moj otac je rekao, tako mi Allaha ne znam šta da kažem Allahovom poslaniku. Naravno, ona je željela da on kaže da ona nije kriva ni za šta. Onda sam rekla mojoj majki, ti odgovori Allahovom poslaniku. I majka je rekla, koji odgovor da dam Allahovom poslaniku? Hazreti Ajša kaže, bila sam mlada i nisam znala puno časnog Kur'ana, ali sam rekla, tako mi Allaha, ja znam da ste vi svi čuli laži koje su se proširile u vezi meni, a te laži su se sad nastanile u vaša srca. Svi vi vjerujete da je ova laž možda istina, ili ste pomislili da je istina. Ako vam ja kažem da nemam nikakve krivice u vezi ovoga, a Allah uistinu već zna da ja nisam kriva, vi nećete i dalje otkloniti ovo od mene i povjerovati mi, jer su se ovi tračevi proširili do te mjere gdje vi meni ne vjerujete. Ako kažem da sam kriva i ako sam nedužna, i ako Allah zna da sam nedužna, vi bi mi povjerovali. Ali se kunem Allahom i ja ne znam nikakav drugi primjer osim u vezi oca od Jusufa alejhi salama koji je rekao da je strpljenje bolje i od Allaha tražimo pomoć. Hazreti Jakub alejhi salam je rekao da jedino od Allaha on traži pomoć protiv onoga što ljudi tvrde. Ona kaže, rekla sam ovaj ajet i otišla sam u svoj krevet, u nadi da će Allah skloniti ovu klevetu sa meni. Ona je znala da je nedužna i da će uzvišeni Allah otkloniti ovo od nje. Kako god, nikad nisam mislila da će objaviti ajete u Kur'anu u vezi meni. Ona kaže, ja jesam očekivala da Allah pošalje neki znak, ali nikad nisam smatrala da sam ja dostojna objave u časnom Kur'anu i da će Allah da na ovakav način otkloni ovu klevetu od mene. Mislila sam da će Allahovom poslaniku doći u viziji u kojoj će on dokazati moju nevinost. Kunem se Allahom da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ni napustio moju kuću, niti je ustao, niti bilo koja osoba je izašla iz kuće. Poslanik je počeo da prima objavu i izgledao je u istom stanju kad prima objavu. Znojio se puno da i na hladnom danu znoj bi kapao sa njega. Poslije nekoliko vremena ovo stanje se promijenilo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogledao u mene i nasmijao se i rekao je, Ajša, zamoli se Allahu. Allah je objavio da i uklonio ovu klevetu sa tebe. Moja majka je spontano rekla, ustaj i idi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam odgovorila, ne, neću ići nikome, niti ću da se zahvalim nikome osim uzvišenom Allahu. Kad je Allah objavio ovaj ajet, onda je Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu rekao da neće više davati hranu ni novac misti
zato što je učestvovao u širenju laži u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha. Onda je uzvišeni Allah objavio ajeti sure An-Nur. Već sam pročitao ovaj ajet ranije, prijevod glasi: i neka se oni među vama koji su imućni i imaju u izobilju ne zaklinju da neće davati rodbini i siromašnim i onima koji su se iselili na Allahovom putu. Neka oproste i prijeđu preko toga. Zar vi ne želite da Allah vama oprosti, a Allah najviše prašta i milostiv je? Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: nadam se da će uzvišeni Allah mi oprostiti i pokriti moje grijehe, nastavit ću da ga hranim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Hazreti Zejnab bint Đaš: šta si vidjela? Zejnab odgovara: rekla sam mu: o Allahov poslaniče, ja ću da čuvam svoj vid i sluh. Ja ne mogu ništa da kažem, ja samo imam mišljenje da je Ajša čista i bogobojazna. Kad je rekla da želi da sačuva svoje oči i uši, je značilo da ne želi ništa da kaže da bude odgovorna za to. I ona je smatrala da je Hazreti Ajša bogobojazna. Hazreti Ajša dalje govori: ovo je jedna od poslanikovih supruga koja je uvijek, u stvari ovo je jedina od poslanikovih supruga koja je uvijek nastojala i takmičila se sa mnom. Kako god, zato što je bila bogobojazna, uzvišeni Allah je sačuvao i nije ništa ružno rekla u vezi Ajše, osim istinu. Kako god, njena sestra Humana bint Đaš se složila sa drugima koji su širili tračeve i bila je kažnjena. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u njegovoj knjizi Sirat Hatamun Nabiin piše u vezi ovog događaja: ove informacije koje sam spomenuo su iz Buharija, ranije koje su spomenute. On dodaje u ovoj knjizi još nekih detalja. Kad je taj ashab rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo, ona je ustala i odmah je pokrila svoje lice velom. On kaže zato što je tada bilo naređeno od Allaha da se žene pokrivaju. Hazreti Ajša dalje govori: kunem se Allahom da nisam rekla ništa više tom ashabu, niti on meni išta više rekao osim inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Poslije je taj ashab doveo svoju kamelu i posjeo je ispred mene. On je stavio svoje noge na kamelu da ne bi kamela naglo ustala i ja sam onda sjela na kamelu. Kao što je Ajša radijallahu anha već rekla, da je objava od uzvišenog Allaha bila vrlo važna za nju. Ona kaže: ova objava je bila puno važna za mene, jer ja nisam to ni očekivala. U svakom slučaju ovo je vrlo važan događaj zato što je velika kleveta bila protiv osobe iz porodice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ajša je imala veliki status. Jedan razlog jeste da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi nje da je dobio najviše objava u Ajšinoj kući. I radi ajeta iz sure Nur koji sadrži upute u vezi onih koji su je oklevetali, ima 10 ili 11 ajeta koji govore o ovom. Hazur kaže: osim ovoga što sam već spomenuo iz Kur'ana i hadisa, želim da spomenem šta je Hazreti Muslim Maud rekao u vezi ovog ajeta. Ovaj ajet glasi: Auzubillahi minash šeitanir rajim, innal ladhina ja'u bil ifqi usbatum minkum la tahsabuhu sharran lakum
bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba minal ismi والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Prijevod ovog ajeta je sljedeći: zaista između vas je bila skupina koja je iznijela laž o vama. Nemojte misliti da je ta stvar zlo za vas. Ne, to je dobro za vas. Svaki od njih će imati ono što je zaradio od grijeha, a za onoga među njima koji bude odgovoran za najveći dio toga, velika je kazna određena. Sura An-Nur, ajet 12. Ovaj ajet prati drugi ajeti u kojima su detalji dalje spomenuti. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše: kad su stigli u Medinu, Abdullah bin Ubej bin Salul i njegovi prijatelji su počeli da šire tračeve. Da Bože sačuvaj, Hazreti Ajša je namjerno ostala iza i da je imala vezu sa Safvanom, sa ashabom koji je našao i doveo u Medinu. On dalje piše da je ovaj trač bio ponavljan toliko puta da su neki lakoumni ashabi pomislili da je istina. Jedan od ovih ashaba je bio Hasan bin Sabit, drugi je bio Mista bin Usasa i treća osoba je bila žena, ona se zvala Hamna bint Džaš, koja je bila svastika od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sestra od njegove supruge. Hazreti Ajša radijallahu anha je bila šokirana kad je izostala iza karavana. Ona se po povratku razbolila. Pošto je bila vrlo mlada, taj strah da je bila ostavljena u pustinji je uzrokovao da se razboli. Ovo je kroz šta je ona prošla, a licemjeri su počeli da šire tračeve o njoj, koje su stigle do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga što je Ajša radijallahu anha bila bolesna, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pitao Hazreti Ajšu u vezi ovih tračeva koje su licemjeri širili. Hazreti Ajša radijallahu anha govori da je bila začuđena ponašanjem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad bi dolazio u njenu kuću. Nije govorio sa mnom na isti način i kaže da je imao zabrinuto lice. I također bi pitao druge u vezi meni. Njoj bi nazivao Esselamu alejkum i odlazio bi. Hazreti Ajša kaže, uz poslanikovu dozvolu otišla sam kod roditelja. Hazur govori, kao što sam već spomenuo, išla je sa rodicom i rodica je spomenula svog sina Mistu i rekla neka je uništen. Ajša radijallahu anha je upitala zašto govoriš loše o svom sinu. Onda je Mistina majka rekla zato što on govori tako i tako o tebi. Ona je čekala dobru priliku da ovo saopšti Hazreti Ajši, jer Ajša radijallahu anha nije znala ništa u vezi ovoga. Kad je Ajša ovo saznala, bila je vrlo tužna i od ovog stresa njena bolest se opet vratila. U svakom slučaju ovaj događaj se nastavlja, kao što je već spomenuto,
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao ashabe da ih pita šta da odluči u vezi ovoga. Hazreti Omer radijallahu anhu, Hazreti Ali i Hazreti Usama bin Zaid su bili prisutni sa poslanikom. Hazreti Omer i Usama su rekli ovo je trač licemjera. Hazreti Ali je odgovorio malo drugačije, on je bio brzoplet u odgovorima. Rekao je da li to bilo ili ne istina, ne bi trebao da imaš vezu sa ženom na kojoj je ovakva kleveta. To nemaš potrebe. Ali onda Ali radijallahu anhu također rekao, kao što je već spomenuto, da treba da pita njenu sluškinju. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao njenu sluškinju Bariru i ona je rekla, ja ništa loše ne znam osim nekih nebitnih greški. Onda je spomenula isto kao što sam već spomenuo, da dubokim snom zaspi i ostavi tijesto i koze dođu i to pojede. I da su to samo nedostaci njenih mladih godina. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem skupio sve ashabe i pitao je ko će me zaštititi od osobe koja mi je nanijela ovoliku bol. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio u vezi Abdullaha bin Umej bin Salul, koji mu je zadao ovoliki bol. To je osoba koja je započela ovaj treč. Hazreti Sad bin Mauz, on je bio poglavica iz Aus plemena, je ustao i rekao, o Allahov poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, ako je ta osoba iz našeg plemena i prisutna je ovdje, mi smo spremni da ga ubijemo. Ako je iz Hazrađ plemena, i dalje smo spremni da ga ubijemo i kaznimo. Hazreti Muslim Maud kaže da je šeitan uvijek spreman da širi nemir i da šeitan nije ni propustio ni ovu priliku da se uplete. Hazrađ pleme nisu bili svjesni koliku je bol ovo zadalo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Sad bin Mauz ovo rekao, drugo pleme se naljutilo i bili su spremni za tuču. Sad bin Ubada je onda ustao, poglavica Hazrađ plemena, i rekao je, nikad nećeš ubiti tu osobu, niti možeš to uraditi. Onda ljudi iz drugog plemena su rekli da mogu i tad su se mačevi bili već izvukli i spremni za borbu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo teško, ali je uspio da ih smiri. Aus pleme je reklo, ta osoba koja je rastužila poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo mu biti kraj. Hazrađ pleme je reklo, zato što on nije iz vašeg plemena, pa vam je lahko to govoriti. I optužilo je Aus pleme da oni nisu bili iskreni u svojim riječima. Mazur kaže, postoji dosta informacija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio oba dva plemena, ali je šeitan učinio da se oba dva plemena suprotstave jedni drugima. Hazreti Muslim Maud kaže, svak može da zamisli situaciju u to vrijeme. Koja je ovo strašna slika bila ovih ljudi. Oni su bili spremni da se pokrve. S jedne strane poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prolazio kroz toliku bol, a s druge muslimani su bili spremni da jedni druge napadnu. I ovo je šejtansko djelo koje uzrokuje da ljudi stupe u nemir.
Onda Muslim Maud kaže, Hazreti Aisha radijallahu anha je bila upitana u vezi ovoga i ona je onda rekla šta god da kažem, možda ćete mi povjerovati, a možda i nećete. I onda je spomenula ajet u vezi Jakuba alejhi salama, da je najbolje da budemo strpljivi i da od uzvišenog Allaha se samo pomoć traži. Hazreti Aisha radijallahu anha je onda rekla, ustala sam i otišla u moj krevet, onda je ajet koji sam već spomenuo bio objavljen. Zaista, između vas je bila skupina koja je iznijela laž o vama. Nemojte misliti da je ta stvar zlo za vas, ne, to je dobro za vas. Svaki od njih će imati ono što je zaradio od grijeha. A za onoga među njima koji bude odgovoran za najveći dio toga, velika je kazna određena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo sretan i Ajšina majka je rekla, idi i zahvali se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ajša kaže, ja sam rekla, ja se neću za nikome osim Allahu da zahvalim. U svakom slučaju, kao što sam već spomenuo, Hazreti Muslim Maud je također spomenuo, radi ovoga trojica ljudi su izbičovani. Hasan bin Sabit, mista rođak od Ebu Bekra radijallahu anhu. On je bio vrlo siromašan i živio je u kući od Ebu Bekra radijallahu anhu. On ga je ovdje odjevao i hranio. Treća osoba je bila žena. Sve troje su bili kažnjeni, što je spomenuto u Sunan Abu Davud. Prema nekim hadisima ova kazna je izvršena, a prema nekim rečeno je da nije. Nije ni važno da li su dobili kaznu ili ne, uzvišeni Allah im je oprostio. On je dobio kaznu na ovom svijetu, ali kao što sam spomenuo, Mista je ashab koji je učestvovao na Bedru i zbog toga Hazreti Mista je imao veliki status. I Allah se pobrinuo da ima dobar kraj i sačuvao je njegov visoki stepen, da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže njihov status. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.